Nakon toga u suri Ar-Rum 41. ajetu kaže uzvišeni Allah, govori o jednoj veoma bitnoj tezi koju moramo znati. Zahar al-fesadu fil berri wal bahri bima kesebet ejdin nas liudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Opet nam uzvišeni Allah Dželšanu govori o tome zašto su ljudi na dunjalku iskušani i zašto su kažnjavani. Kaže uzvišeni Allah, zbog onoga što ljudi radi od grijeha, od nepravilnosti, od nepravdi, zbog onoga što ljudi radi, pojavio se metež i na kopnu i na moru. Allahu ekber, pojavio se metež i na kopnu i na moru. Zbog onoga što ljudi radi. Znači, ljudi, njihovi postupci tekako imaju traga na dešavanja. Pa kaže uzvišeni Allah, moramo pažljivo slušati ovaj ajet. Zahara al-fesadu fil berri wal bahr. Pojavio se metež, fesad, na kopnu i na moru. Valovi, tsunami, bolesti, poplave, nema šta nema. Gromovi, munje, suše. Sve to navode islamski učenjaci, pa kaže... Zbog onoga što ljudi radi od grijeha, od nepokornosti, pojavio se meteži na kopni na moru, da im on da, da iskuse kaznu, da iskuse kaznu zbog onoga što su radili, ne bili se njemu vratili. Allahu ekber. Omer radi Allahu ta'ala anhu, kada je se jednom Medini desio zemljotres, naljutio je se i održao je ljudima, govori, kazao je, kaže, Wallahi ahdestum, tako mi Allah radite neke grijehe, radite novotarije. Ako se kaže još jedno u Medina potrese, ja neću sama zajedno stanovati u Medini. Omer je znao kada se Medina i zemlja trese, trese se zbog grijeha ljudi. Kakve tektonske ploče? Pa znači grijesi imaju itekako uticaja na kišu, na poplave, na tsunamije, na vulkane, na poplave. Itekako. Kaže Allah Dželšanu im daje da iskuse ba'da, dio onoga što radi. Dio, ako bi Allah kažnjavao za ono što su zaradili, niko na zemlji ostao ne bi živ, kao što je došlo u više kuranske ajeta. Allah kažnjava na dunjaluku za dio onoga što radi. Dio nemorala, dio kladionica, dio alkohola, dio kamate, dio, samo dio, ne sve. La'allahum yarji'un. Možda se oni vrati Allahu. Imate ljudi, znači vidjeli ste kod nas prije nekoliko godina kada je bio manji potres, bio je dole u Zenici. Na sabah ne možeš ući u džamiju. Puna džamija ljudi. Trese se Zenica, odmah ljudi u džamije. Zenica se smirila, ljudi u kafane. Pa se ljudi vraćaju Allahu kada im je teško. Kada vide grmljavinu, kada vide poplave, kada vide iskušenja, kada vide, znači, kazne od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa vratimo se još jednom na početak ovog ajeta. Pojavio se metež i na kopnu i na moru. Metež, stvari izlaze iz njihove normali. Nema kiši, led, padaju, poplave, znači, zemljotresi i tako dalje. Metež. Nisu to normalne stvari. Zbog čega? Zbog onoga što ljudi radi. Da im on, uzvišeni Allah, da iskuse kaznu zbog dijela. Zbog samo dijela onoga što su radili. La'allahum yarji'un. Ne bili se oni opametili. Allah, ovo su upozorenja. Kada vidimo zemljotrese, kada vidimo poplave, imali smo mi u našoj Bosni poplave, pa imamo veoma često naiđe, led pada, pa malo se nešto potreslo se, nevesinje, potreslo se i tako dalje. Aha, potresi, da ljudi malo razmisli, nisam klanio sabah, bio sam u kladionici, ne nosim hijab i tako dalje. Da se ljudi preispitaju i vrate Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa naši postupci i tekako imaju veliku vezu sa onim što se dešava oko nas. Došlo je vjerodostojno hadisu da je Allah poslanik kazao da se Allah ne smiluje životinjama. Znači, ne bi ljudima zbog njihovih grijeha spustio kišu, ali se Allah smiluje životinjama pa spusti kišu da se one, jadne životinje, ne muči.
pa i te kako naši postupci imaju vezi sa onim što se dešava oko nas. Pokornost uzrokuje blagostanje, nepokornost, grijesi, kufr, novotarije i te kako uzrokuju iskušenja.